Predsednik Srbije Tomislav Nikolić doputovao u Njujork gde će imati seriju bilateralnih susreta sa svetskim liderima. Ne očekujem pozitivnu ocenu Evropske komisije o stanju pravosuđa, rekao ministar Nikola Selaković posle sastanka u Briselu. Skupština Srbije uvela praksu da poslanici posebno kontrolišu donošenje budžeta. Od 1. oktobra u Beogradu skuplje grejanje i gradski prevoz. Dobro večer, gledate Telefakt. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić doputovao je u Njujork gde će učestvovati na plenarnom zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, imati seriju bilateralnih susreta sa svetskim liderima, među prvima sa generalnim sekretarom svetske organizacije Ban Ki-moonom. Nikolić će u sedištu Ujedinjenih nacija na East Riveru učestvovati na visokom panelu o vladavini zakona kojim će predsedavati Vuk Jeremić, a osim sa Banom razgovaraće i sa Dimitristom Hristofijasom, predsednikom Kipra, jedne od pet zemalja Evropske unije koje nisu priznale Kosovo. Predsednik Nikolić će zajedno sa ostalim svetskim liderima biti i gost na prijemu koji priređuje američki predsednik Barack Obama. Srbija ove godine neće moći da računa na pozitivnu ocenu Evropske komisije o stanju pravosuđa, rekao je ministar Nikola Selaković posle susreta sa Štefanom Fileom i Stefanom Saninom. Evropska unija od srpske vlade očekuje da izradi novu strategiju i akcioni plan o načinu na koji će reformisati pravosuđe, od čega će zavisiti njen napredak na putu ka evropskim integracijama. Ministar Selaković je Fileu i Saninu predstavio teško stanje pravosuđa u Srbiji i težak portfelj predmeta i problema njegovog ministarstva. Predočeno je aktuelno stanje, mere na kraći i na srednji rok kojima ćemo se baviti, koje ćemo primenjivati kako bismo to stanje rešavali, poboljšavali i našu zemlju približavali dobijanju datuma za otpočinjanje pregovora sa Evropskom unijom. Pored stanja u pravosuđu, naravno da je ključna tema bila i ona koja je prioritet ove vlade, a to je borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Tu smo dobili maksimalnu podršku od Evropske unije za jačanje mehanizama za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije sa jedne strane i sa druge strane potpunu otvorenost za razmenu i dobijanje iskustava kako je Srbija u toj oblasti u ovom konkretnom trenutku nema. Ministar je kazao da ne očekuje pozitivnu ocenu u godišnjem izveštaju Evropske komisije o napretku Beograda, navodeći da će od poboljšanja sistema pravosuđa zavisiti i utvrđivanje datuma za početak pregovora o prijemu Srbije u Evropsku uniju. Nažalost, u ovom trenutku ne mogu reći da ćemo dobiti pozitivnu ocenu, jer se meri onaj period koji je 99% pokriven aktivnošću prethodne vlade. Sve što bude ova vlada i ovo ministarstvo uradilo u periodu od početka svoga mandata pa do kraja ove kalendarske godine biće uključeno tek u izveštaj za narednu godinu, tako da se ne možemo nadati pozitivnoj oceni. Predstojeći izveštaj Evropske komisije proceniće kako Srbija ispunjava kriterijume o članstvu. Ključna oblast na koju se očekuje da Srbija bude snažno usredsređena je vladavina prava, kako da se podstakne pravosudna reforma i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala učini efektnijom, rekao je File posle razgovora sa ministrom Selakovićem. U toku je opsežna akcija pod nazivom Centrala koja bi trebalo da razotkrije počinioce računarskih prevara koji su oštetili domaće telekomunikacione operatere, kaže premijer i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, i precizira da šteta naneta operaterima iznosi više od 10 miliona evra. Akciju sprovode pripadnici službe za borbu protiv organizovanog kriminala u koordinaciji sa posebnim tužiloštvom za visokotehnološki kriminal na području Pančeva, Beograda i Niša, navodi Dačić. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin žali što nadležni organi na Kosovo i Metohiju nisu saopštili rezultat istrage o incidentu u Zubinom potoku od pre dve nedelje. Vulin je izrazio žaljenje što još nema nikakvih informacija o istrazi koju sprovode organi međunarodne zajednice i podsjetio da su vlada Srbije i Kancelarija za Kosovo ponudile pomoć. Vulin podsjeća da je skoro uobičajeno da se za svaki incident odmah okrive Srbi, da se događaji ne rasvetljavaju i da ne ostane nikakav zaključak ili presuda. Podsjetimo da su prilikom Vulinove posete početkom septembra nepoznate osobe pucale kod Zubinog potoka na kolonu vozila u kojoj su bili i Eulex i kosovska policija.
Skupština Srbije uvela je praksu da poslanici posebno kontrolišu donošenje budžeta, već za budžet 2013. godine poslanici će na vreme dobiti budžet i uticat će na njegovo donošenje, najavio je Vlajko Senić, državni sekretar u Ministarstvu financija. Praksa do sada bila je da su poslanici dobijali budžet na dan glasanja, a i već 6 godina Skupština nema uvid kako su trošene pare iz budžeta, a tu praksu ćemo ispraviti, rečeno je na seminaru o kontroli budžeta u Skupštini Srbije. Budžet za 2013. godinu biće pred poslanicima za mesec dana i biće donet na vreme, rekao je državni sekretar Vlajko Senić učesnicima skupa o kontroli budžeta u Skupštini Srbije. Mislim da je to jedan mali, ali u isto vreme veliki korak napred koji će omogućiti da se takva praksa od ovog budžeta pa u nekom narednom periodu uspostavi. Projekcija budžeta za naredne 3 godine pružit će šansu ka stabilizaciji ekonomskih prilika. Pre svega, znači se pad deficita koji mora biti realizovan kao svetopismo. Drugo, poslanička grupa Srpske napredne stranke već pritiska celu političku javnost da se u tom pravcu ide. Za 2013. godinu planiramo fiskalni deficit od 3,5% bruto društvenog proizvoda, a za 2014. godinu 1,9% bruto društvenog proizvoda. I u pripremu budžeta biće uključen i parlament Srbije, rekao je Vlajko Senić. Srbija je među poslednjim zemljama u Evropskoj uniji po brzini izdavanja građevinskih dozvola i to moramo odmah da promenimo, kaže ministar građevine Velimir Ilić. Za 20 dana Skupštini Srbije dostavit ćemo predlog izmene zakona o građevini koji će bitno promeniti i ubrzati proces dobijanja dozvole za gradnju u Srbiji, ističe Ilić. Za dobijanje dozvole za gradnju u Srbiji treba najmanje 200 dana i prema podacima Svetske banke među poslednjima smo u Evropskoj uniji po brzini dobijanja dozvole, a to je zaustavilo gradnju u Srbiji, rekao je ministar Ilić. Mi želimo da ovu proceduru dobijanja dozvola skratimo, omogućimo svakom građaninu, svakoj firmi koja želi da bude dobar izvođač, mogućnost da dobije dozvolu, da počne da gradi, da uđe u banku, da zatraži kreditnu liniju i da krene u posao, da dobije sredstvo i tek onda da izmiri one obaveze koje su neophodne, a ne da samo gradnja bude privilegija koji imaju novac, koji su bogati, da motivišemo da mogu da investiraju samo tajkuni koji unapred imaju pare. Jer kako će neko ući u banku i dobio pare ako nema građevinsku dozvolu? U Srbiji je neuknjiženo 1.300.000 objekata, a kako bismo što pre ispravili stanje i pokrenuli gradnju u Srbiji, Skupštini ćemo za 20 dana predložiti izmene zakona o građevini koji je uvažio sve realne primedbe građevinske industrije u Srbiji, rekao je ministar Ilić. Zbog povećanja cena energenata, grad Beograd je prinuđen da od 1. oktobra odobri povećanje cene grejanja za 18,5% i gradskog prevoza za 20%. Poslednja korekcija cene grejanja bila je 1. novembra prošle godine, kada je grad, imajući u vidu materijalne mogućnosti građana, odobrio povećanje za svega 7,5%. Cena elektronske karte u pretplati za sve povlašćene kategorije neće se menjati, dok je za učenike osnovnih i osnovnih specijalnih škola prevoz besplatan. Grad Beograd će i dalje svakog meseca GSP i privatne prevoznike subvencionisati sa preko 1.000.000.000 dinara, kako sugrađani ne bi plaćali ekonomsku cenu karata. Sve više privrednika koji su nezadovoljni tretmanom u bankama. Naprimjer, kako tvrde da bi uštedili na klijentima, Raiffeisen banka odlučila je da ukine menadžere malim preduzećima, pa taj posao poverava šalterskim službenicima koji rade platni promet. Budući da brojni klijenti to nisu znali, tražili su povećanje limita na poslovnoj kartici. Službenici su to prosledili, primili zahtev, međutim odgovora nije bilo jer, kako kažu, sistem radi, ali nepovezano, pa se ne zna ko je dalje za šta zadužen. Privrednik Branko Migulac je od 2006. godine dobar klijent Raiffeisen banke kao vlasnik malog srednjeg preduzeća za koje svaka vlast kaže da ih treba što više i da su oni perspektiva Srbije. Financijske usluge moraju se oglašavati na jasan i razumljiv način, a oglašavanje ne može sadržati netačne informacije,
odnosno informacije koje mogu stvoriti pogrešnu predstavu o uslovima pod kojima korisnik koristi ove usluge. Što konkretno znači, ako mi ukinete uslugu koja je bila u ugovoru iz 2006. vi ste me prevarili. Također mali privrednici u Srbiji ne mogu poslovni račun otvoriti, na primjer, u Austriji. Da bi poslovali, moraju imati račun u lokalnoj banci, ali za razliku od malog privrednika u Austriji, o kojem austrijska vlada i parlament vode računa zakonima i kontrolom rada banaka i pružaju sigurnost i usluge da bi održali mala preduzeća koja inače zapošljavaju ljude i stvaraju dohodak, te iste banke ovdje ponašaju se kako im je volja. Moja firma je mala firma, ali ima relativno dobar promet, je negdje oko 200.000 godišnje. To nije zanemarljivo. Ali i pored toga, jednostavno banka ukinula baš za takva preduzeća svaku podršku, što ja apsolutno ne razumem. Znači da i takvi klijenti kakav sam ja uopšte ne trebaju. Rešenje je, tvrdi Bingulac, veoma jednostavno. Svaki ugovor koji banka nudi bilo kojem klijentu, bilo da je pravno lice ili običan građanin, treba da bude verifikovan od Narodne banke sa potpisom guvernerke. Ako taj potpis postoji, ja imam poverenje da to nisu zelenaške kamate i da su svi klauzule tog ugovora usklađene sa zakonom, da ne kažem sa Ustavom Srbije. Ako nema takav potpis, onda ja znam, onda treba da pazim, zato što tu može svašta da se desi. Inače, u Raiffeisen banci i Udruženju banaka Srbije, nažalost, nije bilo moguće dobiti komentar za slične probleme privatnika. Regionalna saradnja može da bude ključ ekonomskog oporavka i izlaza iz krize zemalja bivše Jugoslavije, poručili su učesnici poslovnog sastanka u Privrednoj komori Beograda. Poslovni ljudi iz Hrvatske i Srbije već su uspostavili saradnju i radi se na formiranju klastera, odnosno poslovnih grozdova, da bi bili konkurentni i na zahtevnijim tržištima. Mi želimo da podelimo sa Zagrebom, sa Sarajevom, sa Podgoricom i sa svima ostalima koji su u okviru privrednog ekonomskog događanja, želimo da podelimo prvo potencijal, drugo saradnju, treće pristup finansijskim institucijama, fondovima, jer iste ili slične banke posluju i u Beogradu i u Zagrebu, iste ili slične probleme imaju probleme preduzetnici i kompanije. Inače, daljem razvoju ekonomske saradnje dve zemlje, koje je u posljednjoj deceniji razvijana kroz CEFTA sporazum, ipak postoje brojni izazovi i prepreke, kao i carinske i necarinske barijere. Jedna vijest iz sveta. Visoki oficir iranske uticajne revolucionarne garde upozorio je da će Iran napasti američke vojne baze u regionu u slučaju rata sa Izraelom. General Amir Ali Hadžizedah rekao je da napad Izraela nije moguć bez podrške Sjedinjenih Američkih Država, zbog čega su sve američke vojne baze koje se nalaze u Bahreinu, Kataru i Afganistanu legitimne mete. Zvanični Iran kaže da njegov nuklearni program je isključivo namijenjen u mirnodopske svrhe, iako Zapad na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama tvrdi da Iran tajno radi na proizvodnji nuklearnog oružja. Glumci Beogradskog pozorišta Atelje 212 neće 1. oktobra stupiti u najavljeni generalni štrajk, odlučili su nakon razgovora sa gradonačelnikom Beograda Draganom Đilosom. Na sastanku je dogovoreno da će po imenovanju gradskog sekretara za kulturu resorni sekretarijat formirati radno telo, čiji će zadatak biti da do kraja godine uradi analizu stanja u pozorištu i predloži rješenje gradonačelniku i skupštini grada. Podsjetimo da su glumci ovog pozorišta pred početak nove sezone zapretili štrajkom nezadovoljni radom upravnika Kokana Mladenovića. Iza nas je lep i sunčan dan, a prema prognozama meteorologa slično vreme se očekuje i narednih dana. U utorak pre podne na krajnjem severu zemlje promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, posle podne umereno na oblačenje na jugu i jugozapadu Srbije, u ostalim predelima tokom celog dana pretežno sunčano. Vetar slab promenljivog pravca, samo na jugozapadu slab do umeren jugozapadni. Najniža temperatura bit će od 10 do 19 stepeni, a maksimalna dnevna od 26 do 31 stepen. U Beogradu sutra sunčano, duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura biće 18 stepeni, a maksimalna dnevna 28 stepeni. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.